Izgradnja ulice Ivana Gorana Kovačića teče dosta dobro. Da se sve odvija prema predviđenoj dinamici, uvjerio se i sam načelnik odjeljenja za saobraćaj i puteve Slaviša Sandić, koji je sa timom iz gradske uprave i izvođačima radova obišao teren. Vidi se ovdje da su značajan dio radova da je već izveden, potporna konstrukcija koja je bila dosta zahtjevna, 90% je urađena, sva podzemna infrastruktura koja se tiče oborinske kanalizacije i svega ostalog je završena. I u toku je postavljanje ivičnjaka, priprema trase za samo asfaltiranje, tako da mi očekujemo da zaista ovo bude veoma brzo u funkciji. Do same rekonstrukcije ove saobraćajnice je poznato da je to bila jedna sekundarna gradska saobraćajnica koja nije bila bezbjedna ni za saobraćaj, pogotovo za pješake i bicikliste. Ovdje danas vidimo da ćemo završetkom ove trase imati 4 saobraćajne trake na ovom prvoj dionici do skretanja za Tropik. Dalje, naravno zbog uslovljenosti imovinsko-pravnih odnosima, nastavljamo sa 2 saobraćajne trake, ali ono što je veoma važno da će pješaci i biciklisti moći bezbjedno da se kreću. Dosta dobro teku i radovi na izgradnji novog mosta u Srpskim Toplicama, čija bi gradnja trebala biti okončana do kraja ove godine. Čelična konstrukcija koja je također bila veoma zahtjevna, 180 tona čelične konstrukcije je postavljeno, 2 obale Vrbasa su spojene, već se naziru nove konture novog mosta, u toku je zavarivanje te čelične konstrukcije, nakon toga slijedi šalovanje, betonski radovi na samoj konstrukciji, tako da i taj veoma značajan projekt za grad Banja Luku teče dobrom dinamikom. Sandić napominje da se privode kraju sve potrebne procedure kako bi konačno počela gradnja mosta u naselju Dolac, mosta koji će biti svojevrsni simbol grada na Vrbasu. I u završnoj smo fazi da obezbedimo građevinsku dozvolu za onaj dio koji je nesporan. Već smo govorili o tome da je to zahtjevan projekat kako tehnički, tako i financijski, podijeljen je u nekih 7 faza. Za početak mi i naša namjera je cilj da u narednih mjesec dana uvedemo izvođača na prvu fazu, to je izgradnja Kolskog mosta, izlaz na Mačvansku ulicu. Ima tu dosta detalja koji se trebaju riješiti, treba zatvoriti kompletan saobraćaj, tamo promijeniti ulaz u psihijatriju iz dijela Mačvanske ulice da bi se obezbijedili uslovi za izvođenje radova, ali mi smo pri kraju pribavljanja građevinske dozvole i pri kraju je izbor izvođača koji su tu proceduru izbora izvođača provodi EBRD, imamo informaciju da je izvođač već izabran, tako da stiču se uslovi na naše zadovoljstvo da ove jeseni uvedemo izvođača na taj kapitalni infrastrukturni projekat. U gradskoj upravi podsjećaju da se koriste lijep jesenji dan i za okončanje modernizacije makadamskih puteva na području grada, te na sanaciju oštećenja na frekventnim putnim pravcima na seoskom području.